Ljekari prve hiruške klinike Kliničkog centra Beograda i hiruzi Novopazarske opšte bolnice izvodili su tokom vikenda u Novom Pazaru laparoskopske operacije. Operisan je na taj način resekcije želuca kao i uklanjanje kancera debelog crijeva. Bogato je iskustvo za ovdašnje ljekare. Najveću korist od takve saradnje imaju sami pacijenti koji su sada u mogućnosti da dobiju vrhunsku zdravstvenu uslugu u Novom Pazaru. Eminentni profesori iz Beograda izveli su na novopazarskoj hirurgiji složene laparoskopske operacije, koje se, kako je objasnio direktor opšte bolnice dr. Meho Mahmutović, prvi put rade u Novom Pazaru. On je istakao prednost ovakvih operacija. Za naše pacijente pre svega je to izuzetno velika korist, jer prvo imati ovakve stručnjake u ovoj bolnici da urade, a drugo raditi tako zahtevne operacije i biti kući je izuzetno velika privilegija naših pacijenata, jer zahvaljujući Ministarstvu zdravlja mi smo dobili najsavremeniju opremu, ali kao što sam 100 puta do sada ponovio, oprema sama ne može da radi, moraju stručnjaci da rade. Mi imamo sporazum sa Ministarstvom, dobijamo pomoć od strane najeminentnijih stručnjaka u ovoj zemlji, naši lekari uče, a pacijenti dobijaju najbolju moguću zdravstvenu negu koja bi mogla u ovom trenutku da bude pružena ovde i u ovim uslovima. Saradnja između lekara iz Beograda i Novog Pazara korisna je za sve, smatra zamenik direktora prve hiruške klinike, profesor dr. Aleksandar Simić. Bolesnici, kada se uradi operacija, nakon 48 sati u najvećem broju napuštaju bolnicu, oporavljeni i vraćaju se svojim kućama i standardnim životnim aktivnostima, tako da je to sve nešto što u zajedničkoj saradnji može biti jedna sjajna perspektiva pre svega za ovaj region i uopšte za nas, da sa jedne strane smanjimo pritisak na naše bolnice koje je ogroman, jer klinički centar predstavlja jedan sabirni centar za celu zemlju, a sa druge strane i da osposobimo zaista mlađe lekare da i oni uđu u ovu specifičnu patologiju gornjeg digestivnog trakta, znači hirurgije jednjaka i želuca, i da u nekoj daljoj perspektivi te intervencije sprovode sami. Asistent dr. Ognjen Skrobić objasnio je zahvat u kojem je on učestvovao, osvrćući se na patološku gojaznost kao nešto što nije samo estetski problem, nego i zdravstveni, koji uzrokuje mnoga druga oboljenja srca, krvnih sudova, zglobova. Zato se sve češće leči hiruškim putem. Danas kod pacijenta smo uradili tu takozvanu sliv gastrektomiju, odnosno sužavanje želuca. Očekivano je da on nakon ove operacije značajno smrša, a i da se koriguje njegov dijabetes, odnosno šećerna bolest koju ima, da mu se normalizuje pritisak, tako da praktično se vrati u normalnom životu nakon operacije. Doktor Miljan Ćeranić i doktor Ivanović izveli su komplikovanu operaciju karcinoma debelog creva laparoskopskim zahvatom. Posete eminentnih stručnjaka rezultat su potpisanog strateškog sporazuma o saradnji između Novopazarske opšte bolnice i Kliničkog centra Srbije.